Kargilski rat 1999. Jedan u nizu sukoba Indije i Pakistana u nemirnoj i spornoj provinciji Kašmir. Ograničeni rat u kome je borbenu premijeru doživeo Miraž 2000. Rat koji je vođen na velikim nadmorskim visinama. Rat koji je uprkos uslovnoj pobjedi Indije pokazao da je indijskoj armiji potreban helikopter koji će moći uspešno da radi u zoni fronta na visokim nadmorskim tačkama. Rodila se ideja o razvoju domaće jurišne letelice. Rodio se Pračand, prvi indijski borbeni helikopter sposoban za napad na kopnene ciljeve i operacije iznad 5000 metara nadmorske visine. Laki borbeni helikopter konstruisala i razvila kompanija HAL kao derivat starih helikoptera Dhruv. Prvi let imao je 29. marta 2010. godine. Nakon više godina planiranja, eksperimentisanja, kašnjenja u razvoju, uvedeni u službu 3. oktobra 2022. Helikopter se pridružio novoformiranoj helikopterskoj jedinici broj 143 u bazi Jodhpur u državi Rajasthan. LCH Pračand je razvijen da ispuni zahteve indijskog vazduhoplovstva i indijske vojske, dizajniran za niz misija, uključujući praćenje sporoletećih vazdušnih ciljeva i letelice sa daljinskim upravljanjem, operacije protiv pobunjenika u džungli i urbanim sredinama, uništavanje protivničke odbrane, protivtenkovske operacije, sprovođenje misija, potrage i spasavanja. Može da leti u područjima velike nadmorske visine, precizno pogađa ciljeve sa velikih visina. Može da sprovodi operacije razbijanja bunkera na velikim visinama, pruža podršku kopnenim snagama. Uzak trup, stelt karakteristike, oklopna zaštita, obezbeđuju letećoj platformi preživljavanje u borbi. Letelica sa 2 sedišta, ima stajni trap sa točkovima tipa tricikl, otporan na udese. Sistemi kontrole leta i hidraulika helikoptera Dhruv redizajnirani su za Pračand. Pračand ima staklenu kabinu u kojoj su smeštena 2 člana posade jedan iza drugog. Kokpit je opremljen multifunkcionalnim displejima, sistemima za nišanjenje i označavanje ciljeva, kao i digitalnim videorekorderom za snimanje bojnog polja tokom izviđanja. Nišanski sistem na kacigi pilota kontroliše topovsku turelu. Pračand je opremljen najsavremenijim paketom senzora Elbit kompas, uključuje kameru uređaja sa ugrađenim napajanjem, infracrvene kamere, laserski označivač. 2 kamere snimaju lokaciju i položaj protivnika, obezbeđujući jasnu vidljivost tokom loših vremenskih uslova. Laserski daljinomer i označivač usmeravaju laserski vođene bombe i projektile ka meti. Pračand je opremljen SAB radarskim i laserskim prijemnicima upozorenja, sistemom za upozorenje o približavanju projektila, sistemima za doziranje protiv mera ometačem projektila. Integrisani data link omogućuje prenos podataka na druge zemaljske i vazdušne platforme. Helikopter je opremljen naprednim sistemima naoružanja, uključujući dvocevni top M621 kalibra 20 mm koji je razvio francuski Nexter. Također opremljen raketnim bacačem PZ-231 koji je napravio Forge Dezebriž, belgijski Thales, koji može da nosi rakete kalibra 70 mm. Tu su rakete vazduh-vazduh tipa Mistral, protivtenkovski projektili Dhruvastra, kao i bombe opšte namene, kasetne bombe, bacači granata. Helikopter pokreću 2 HAL turbomeka Shakti, turboosna motora, derivati safranovih motora, od kojih svaki može da razvije 1384 konjske snage, radi do 3000 časova bez remonta. Pračand ima brzinu krstarenja od 260 km po času, maksimalnu brzinu od 280 km. Helikopter se penje brzinom od 12 metara u sekundi do maksimalne visine na 6500 metara. Jedan je od retkih helikoptera koji može da ratuje na izrazitim nadmorskim visinama, vodi bitke maltene na krovu sveta, oblasti glečera Siachen. Indijsko vazduhoplovstvo posjeduje 10 kopnene snage, 5 helikoptera HAL Pračand. Plan je da ratno vazduhoplovstvo i vojska dobiju značajno pojačanje. 156 lakih borbenih helikoptera u vrednosti 7,3 milijarde dolara. Ugovor sa kompanijom HAL potpisan je 28. marta. Obavezuje kompaniju da obavi prve isporuke letelica 2028. Sigurno je da će biti korišćene u borbi, jer sa Pakistanom i pobunjenicima u Kašmiru nema trajnog mira.